Na međunarodnoj konferenciji učestvovali su stručnjaci iz Srbije i još 6 zemalja. Izdat je zbornik sa više od 50 radova, koje je napisalo više od 80 autora. Ukupili smo stručnjake iz oblasti privrednog prava, ekološkog prava, krivičnog prava, ekonomije i tu temu posmatramo sa raznih aspekata, dali smo određene zaključke koji mogu biti od koristi za zakonodavce i za sve one koji kreiraju ekonomsku politiku u zemljama jugoistočne Evrope. Mi ćemo taj zbornik dostaviti i pokrajinskim vlastima, dostavit ćemo ga i republičkim vlastima, pa on neka izvuku neke odatle korisne stvari, a ima korisne stvari svakako. Ako smatraju nešto će izvući korisno, ako smatraju mogu pozvati nekog od učesnika da pomogne prilikom kreiranja nekih propisa. Učesnici kažu da im naučni skupovi mnogo znače ne samo zbog nauke, već i zbog prakse. Moj koautorski rad sa profesorom doktorom Brankom Vučkovićem je krivično djelo pranje novca. Veći akcenat je stavljen na krivično djelo pranje novca kako je regulisano u Crnogorskom krivičnom zakoniku. Međutim, moram da kažem da taj zakonik, odnosno ta pravna norma kako je tamo određena, u stvari predstavlja preuzimanje svih onih konvencija i definisanje pranja novca onako kako je to danas priznato u međunarodnoj zajednici. Poruka naučnog skupa je da bi zemlje jugoistočne Evrope trebalo više da sarađuju kako bi doprinele svom razvoju.